danas se nalazim u Cazinu. Evo je moj Ahmed, nije bio odavno na YouTube. Jesi ti moja zvijezda YouTube? Jesam. Evo je jedna od najljepših džamija. Islamski centar. Šta je sin? Ja znam i kamet i jezan. Ti znaš prušta jezan i kamet, dobro. Tako i treba. Ovo je jedna od najljepših džamija koji se nalazi na području Međusa islamske zajednice Cazin. Malo smo odlučili doći do Cazin, malo provozac. Otići dole uzeti dobre hamburgere i čizburgere. Odnosno, ne, oni hoće reći. Ej, ovo je džam. Ileći fileti. Sad smo dobro jeli, sad ćemo da klanjati kindiju. Uklanjati kindiju, namaz. Ovo je džemat. Nalazimo se znači na Ostrožicu. Kod ove prelijepe džamije, islamski centar, prema parking. Sad ćemo uklanjati kindiju i eto tako malo ćemo snimiti unutrašnjost ove džamije. Ja tebe snimam, ja nislika, ne snimam. Ne, tebe snimaj kako znam svašta. Kad ja pričam. Reci. Znam ja. Na munaru i znam učiti kamet, jezan, sure neke. Da. Ti si valjan, bit ćeš naš. Sad ćeš malo sufer učiti. Bićeš moj mu jezinak, voda. Sad ćeš početi sufer. Daš ti sufer u Međusa? Da. Sad ćeš ti ja uzeti, otići, kako budem u prilici. Kad budeš se vraću. Uzeti suferu. Pa se budeš vraću. Kenan Efendija Kauković mu ti je poklonio od sebe suferu da ga Allah nagradi. Sad ćemo ako voda za koji trenutak ući u ovu prelijepu džamiju. Da malo, da klanjam i kindiju i da malo tako snimim. Pošto vidim da je otučena. Evo stoj BMW. Inače većina naših džamija je zaključana. Evo i smrtovnica, jedna žena presela na Ahiret. Da ju se Allah dželešanu smiluje i podari lijepi džennet. Ovo je centralni ulaz, ulaz za žene. I ulaze za muškarce. Sada ulazim u centralni ulaz. Izuj se tu odmah. Da. Evo, ovo ću fino staviti stolažu. Evo, ovdje je sredstva za dezinfekciju ruku. I prelijepa kaligrafija. Udhuluha bi salami mubin. Ovdje je spisak, cjelokupni spisak vakifa džamije islamskog centra Ostrožac. I to se otvara prelijepi pogled unutrašnjost ove džamije. E, sat zidni. Ja, vidite koliki je sat. Kupola, ogromna. Kupola. Tu je šejma i mama šejmina. Pogledajte. Pro Allah. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kaligrafija. I ovdje iznad mihraba, ešhedu an la ilaha illallah, ve ešhedu enne Muhammed rasulullah. A gore okolo, kaligrafija, bismillahirrahmanirrahim, onda kompletna ajetul kursija. Allahu la ilaha illahu vel hayyul qayyum, i tako dalje. Do kraja ajeta. Ovo je ovdje, znači, mihrab, gore mimber, gdje se drži govor, odnosno hutba. Šta je sina? Ovdje nema ni hustera. Ovo je ovdje vaktija, digitalna. Mikrofon za učenje zana i prelijepi tepi. Ovdje je pevormarca za knjige. Ovo su stepence kojima se ulazi gore, ne ide gore. Ovo ima jahmedija.
kojim se ulazi gore na mimber. Kad hođa petkom, drži govor ili hutbu. Ovo je s druge strane. Ej, babo, ova je džamija prelijepa. Ujedno i džamija i islamski centar Ostrožac. Medžlis islamske zajednice Cazin. Allahu ekber. Allahu ekber. U mihrabu, prelijepa pustekija, zelene boje, baš je mehka i udobna. I naravno, ovdje zeleni Kur'an, motiv vrata Kabe, sve ispisane kur'anski ajeti. Doista prelijepo pismo, ja. Medinska štampa. Raznih boja. Prelijepo. Znači, morate malo gore na gornji spratnuti, samo na brzinu. Snimite, a vi hajde smijestite se u auto. Na vratima. Stvala, evo, sama se otvaraju, senzorska vrata. Idemo gore na gornji sprat. Da vidimo te gore ljepote isto. Stepenice su sve obložene. Mramorom. Zelenim. Rosvajna ograda, evo kupolice, prelijepe kupolice, isto odrađena i kaligrafski i bojama. Na prvoj kupoli, bismillahirrahmanirrahim, kul huvallahu ehad, allahu samed, lem jelid ve lem julad, ve lem jekul lehu kufuven ehad. Druga kupolca. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'auzu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasikin iza waqab, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin iza hasad. I treća kupola. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'auzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. I sa ovog drugog sprata se otvara predivni pogled dolje. Mihrab, minber, luster, vidi se Ivana. Sve doista prelijepo.
Da Allah nagradi svakog onog vakifa i bilo koga drugog koja je dao ili na bilo koji drugi način učestvovao u ome hajirli dijelu. Sad idemo. Vidjeli smo te ljepote, snimili. Sad polako, šta je sine? Neće otići bez tebe, ne boj se. Znaš šta bojete? Boj se samo Allah, nikog više. Hajmo. Uzmaj svoju obuć. Idemo. Obavili smo svoju dužnost. Ajde, obuvaj se. Jesi li? Ahmed, ovaj ovde znak. BMW. Što znači? BMW. Tako je, BMW.